Prilikom odabira hibrida, odnosno sorti koje će poljoprivredni proizvođači sejati na svojim njivama, moramo se rukovoditi određenim principima. Kao najbitniji princip u prilikom odlučivanja koji hibrid ćemo sejati na svojim parcelama jeste genetski potencijal nekog hibrida, odnosno maksimalan rod koji može da ostvari hibrid u optimalnim uslovima proizvodnje. Pored ove osobine, jako bitna stvar i karakteristika jeste da hibrid posjeduje stabilnost u proizvodnji, odnosno adaptibilnost na različite uslove proizvodnje kako bi ostvario maksimalan rod u različitim uslovima koji mogu da se jave u toku godine. I na kraju, kvalitet proizvoda koji dobijamo setom semena odabranog hibrida, a tu prvenstveno mislim na zdravstveno stanje zrna, konkretno pošto stojimo u usevu kukuruza, šta to AgroSava nudi svojim proizvođačima u narednoj godini. Jedan hibrid koji se odlikuje visokim genetskim potencijalom, koji ima sposobnost brzog otpuštanja vlage i koji ima izraženu adaptibilnost na različite uslove proizvodnje, a u pitanju je AS 3333. Jedan novi hibrid iz naše palete koji će zadovoljiti mnoge proizvođače na različitim uslovima, na različitim terenima, ostvarit će maksimalan rod. Ono što je bitno da poljoprivredni proizvođači ispoštuju određene uslove prilikom setve ovog hibrida, a to je da ga poseju na 65 do 70 hiljada biljaka, jer je to hibrid iz FAO grupe 300 koji zahteva gust sklop, nema mogućnost produženja klipa i da bi ostvarili maksimalne rezultate na svojim njivama moramo ispoštovati setvenu normu. AS 3333 se odlikuje s 16 do 18 redova zrna. Klip je, kao što vidite, dosta krupan za ovu grupu zrenja. Ovaj broj redova zrna koji on posjeduje utiče na njegovu stabilnost u proizvodnji. Ovom prilikom pozivam poljoprivredne proizvođače, ukoliko imaju neke nedoumice, ukoliko imaju neka pitanja, da pozovu i konsultuju kolege iz stručne podrške AgroSave, a brojeve telefona možete naći na sajtu agrosave www.agrosava.com.